povodom uništavanja fudbalskog kluba Leotar, zaduživanjem istog od 2 miliona maraka, kao i dostojanstvenom porodičnom podvigu uživanja, penzije, pokojne tetke Mare, samo godinu dana posle njene smrti. Ja sam Gvido, vrele krvi, gdje se krade, tu sam prvi. Malo jači taj aplauz, molim vas. Hvala. Za uspomenu i duga sjećanje Gvidu Petroviću, kopačka zlatna i diploma. Hvala vam svima. Hvala vam svima.